Mimi Oro, pravim imenom Milica Živanović, jedna je od prvih starleta na Balkanu. Postala je poznata po učešću u realitiju, a njeni odgovori na pitanja iz opšte kulture i dalje se prepričavaju. Nakon što se u jednom trenutku povukla iz javnog života, sada povremeno deli trenutke iz svoje svakodnevnice. Danas je, kako kaže, prepustila se čarima običnog života. Na društvenim mrežama često objavljuje fotografije i snimke sa njive, a pokazala je i da se snalazi u majstorskim poslovima. Kopam, zalivam, gradim, kaže Mimi, dok na gradilištu, obučena u markirane stvari, zaliva šahtu. U međuvremenu je izvadila silikone i sada izgleda potpuno prirodno. Mimi Oro svojevremeno je dovođena u vezu sa prostitucijom. Krajem 2014. uhapšena je u Beogradu zajedno sa još nekoliko devojaka. Nekoliko dana provela je u zatvoru jer je odbila da plati novčanu kaznu. Zbog sumnje da je povezana sa organizovanjem elitne prostitucije u Crnoj Gori, više puta je hapšena Željka Rolović, poznata kao Madam Željka, a Mimi je također spominjana u tom kontekstu. Mediji su tada pisali da su na jahtama, na kojima su bili klijenti Madam Željke, viđeni i poznati sportisti i tve lica. Tokom akcije Lutka, Mimi je provela 9 dana u zatvoru, a zatim je navodno platila 4.000 evra kaucije kako bi se branila sa slobode. Kasnije je priznala krivicu i sklopila nagodbu. 2016. godine osuđena je na novčanu kaznu od 2.500 evra.